kaže والذين لا يدعون مع الله إلها آخر. Kaže to su oni koji mimo Allaha drugog Boga ne robuju. Teuhid. Da samo Allahu robuju. Pa ste na koje mjesto da kažem Allah spomenuo ovo? Ne zato što je ova stvar nebitna. Šta mislite zašto je spomenuo kao šestu stvar ono što je htjela i prva stvar? Šta mislite? Pa, kako to što mi... Ne. Bez toga, ako sve drugo radiš, ne vredi ti bez ovoga. Zašto je, performosaš pitanje, zašto je pet stvari koji su manje vrijedne od ove šest stvari spomenuto prije ove šeste stvari? Možda prve mjesto se gradi šest. Ako mi radiš te pet stvari, onda vežeš i ono šest. Ne, bio si blizu, na pravom puta si poslije skrenuo. Daću vam primjer. Kažu učenjaci, u arapskom jeziku, u arapskom jeziku, tako pravilo, je da sve ima svoj redoslijed. Kad se poremeti redoslijed, poremeti se radi koristi određene. Sve ima svoj redoslijed. Daću vam primjer, konkretno sad iz ajta jednog. Allah kaže, kada je efrahal mu'minun, uspjeli su vjernici. Alladine hum fi salatihim khashi'un, koji su svojim namazima bogobojazni. Zatim Allah kaže, alladine hum anil lagwi mu'ridun, koji se od prazne priče okreću. Zatim kaže, alladine hum li zekati fa'ilun, koji zekat daje. Šta je sad ovo priče od zekata? Razdvojio Allah namaz i zekat. I među to, ta dva ibadeta koja su uvijek spojena u Koranu, ubacuju u praznu priču da ti vjernici uspješni koji će uspjeti, izbjegavaju tu praznu priču. Kažu učenjaci, tim se želi ukazati na opasnost ove, ne na vrijednost ove zekata, nego na opasnost ove. Ovih pet stvari koji su prvenstveno navedene, prije samo najbitnije stvari, a to je da ne robuju nikog mimo Allaha, govori koliko su te stvari bitne, a ne govori koliko su ova šesta stvar nebitna. Ona je bitna i dalje, ona je najbitnija. Ali, davanjem prednosti ovih pet stvari, Allah želi da ukaže koliko su te stvari bitne. Prije da je spomenuo šestu stvar, hodanje po zemlji ponizno. Dakle, to je šesta stvar, bitno da ti imaš ovu prvu i drugu, a šesta manje više. Ne, Allah naveo stvar koju mi nikad ne bi stavili na prvo mjesto. Da ukaže koliko je ta stvar bitna. Lijepo ponašanje, ponizno hodanje po zemlji, noćni namaz, sve to stvari koji ne bi nikad, kada ja sad ti rekao, gdje stavi mi pet najvažnijih svojstava na Allahu i najbolji robova. Ko bi stavio ove stvari? Ovo je puno klanja, puno uči Kur'an, puno posti, puno, najveće u džihadu, na hađu i tako znam. Ali Allah ističe ove male stvari koje ne bi nam pale nama, daje im prednost u spomenu da bi ukazao na njihovu važnost. Zato je ovaj, u trećem ajetu sure Mu'minun, naveo Allah u praznu priču. Jer mnogi ljudi kad mu kažeš, ova prazna priča, znaš, jaj daj pusti, to nisu bitne stvari. Šta je to sa prazna priča, ako nešto sad da je neki veliki grije? Pa idem, Allah te ukazuje, ba, drugo svojstvo mumina koji su uspjeli navodi tu. A mi uživamo u toj praznoj priči. Jer lagov je sve od čega fajde nema. Lagov je sve od čega fajde nema. I mi volimo to najviše tu priču oko koje nema nikakve fajde. Znači Allah kaže u šestom svojstvu وَالَّذِينَ لَا يَدْعُونَ مَعَ اللَّهِ إِلَهًا آخَرَ. Oni koji ne dove, ne robuju nikome drugome mimo Allaha. Samo Allah robuju. I to je ono bez čega nema ovo ostalo, ništa ne vredi. Bez ovog šestog svojstva, sve ostalo svojstva ne vredi. Ako čovjek nije iskreno robovao, robovao svom gospodaru. I to je najveći ibadet koji možemo učiniti. Najvredniji ibadet. Da kažemo jezikom i djelima potvrdimo da ne robimo mi kod drugom ima Allah. I da vam braćo, ima ne tri stvari. Ima ne uvjerenje u srcu. Potvrda jezika, jezikom, izgovaranje jezikom, zatim potvrda djelima. To ima. Kao čovjek mu'min, ima te tri stvari kod sebe. Znači. Vjeruje čuo sa srcem da je Allah Bog, da mu je sam poslanik, rekao to riječima, potvrdio djelima. To je pravi mu'min. Nevjernik je osoba koja nema ni jedno to troje. Ne vjeruje ni srcem, ni treće da kaže jezikom, ni potvrđuje djelima. Ali imamo problem sa ljudima koji dođu kažu srcu vjerujem, jezikom očitujem, ali djela me ne pitajte. Djela nema. Je li to čovjek vjernik?
Ili, da, četvrta opcija, da nema u srcu vjerovanja, a ima djela. To je ko? To je munafik. Munafici su do poslanika i sada mišli u džihad. I redovno je bilo namazu. Samo su lijeno bilo namazu, su bili redovno namazu. Mi danas, taj level munafika na njihovog dijela, to je za nas izazov. Jer ljudi nisu džemata fulali. Da se ne bi prepoznali oni da su munafici, on dolazi redovno na namaz. Išli u džihad. Sa poslanikom je sada. Kaže Allah, ola jedkuruna Allah illa qalila, ispominju Allaha samo malo, koji mi. Možda mi ispominju čak i manje od njih. To je naš level, Allah, Allah kao pisao munafike, ja najviše vidim da smo mi tu. Kada Allah kaže, uida qamu ila salati qamu kusala, kada ustanu na namaz, ustanu lino. Koga od nas ezan dobro duje? Kad čuješ sabahski ezan, kaže, pa ovaj sam po džami hoda, kuć nišu. Ma ljudi ne vole mojzina, znači ne vole mu čut glas, kaže. Lijen insan. Kaže, jura une nas rade zbog ljudi. Kaže, ola je kurun Allah, ila kalila, spominje Allaha. Allaha ne spominje osim malo. Ovaj uslov je srž naših posta na dunjalku. Da samo robujemo Allahu, ne pripisujemo mu druga. Allahu Allah.